Godinama već traju nesporazumi sa Dejtonskim sporazumom. Mnogi iz njega uzimaju samo ono što im odgovara, a ono što nije po njihovom ukusu naprosto zanemaruju ili namjerno pogrešno tumače. Govorili smo već o 25. novembru, danu državnosti Bosne i Hercegovine, ali to je samo jedan od slučajeva namjernog izvrtanja istine. Upečatljiv je u tom smislu termin konstitutivni narodi koji čini suštinu svih naših problema i nesporazuma i temelj etničke podjele. Nema dana da ne slušamo priču o tim konstitutivnim narodima. Taj termin, pozajemljen iz stare komunističke prakse, nepoznat je u međunarodnom pravu danas. I izazivao je čuđenje u svim institucijama, međunarodnim institucijama, koji su se bavile našim političkim problemima i igrama. Europska komisija i Europski sud za ljudska prava u zvaničnim dokumentima izrazili su svoje neslaganje s tim konceptom i to je bio razlog brojnih nedoumica među članovima tih tijela. Ali naše političke elite nisu odustale od toga čak i kad im je jasno predočeno da u Daytonskom sporazumu termin konstitutivni narodi ne postoji. Sve je proizvod netačnog prevoda. A činjenica da se niko nije potrudio da se uradi zvanični prevod na engleskom originalu govori o sprezi tri nacionalističke elite kojima sistem konstitutivnosti naroda služi kao siguran oslonac neograničene vladavine na tri bosanska plemena. Dakle, slušajte pažljivo. Daytonski sporazum ne sadrži termin konstitutivni već konstituentni, što ima potpuno različito jezičko, a posebno pravno značenje. Konstitutivno označava dijelove koji su sačinili, konstituisali neku cijelinu, pa bi po nekoj logici mogli da je dekonstituišu, to je spodijele. A konstituent je riječ latinskog porijekla i znači sastojak ili dio cijeline, u pravnom smislu izraz konstituentni narodi znači da su ti narodi dio cijeline od pet ustavotvornih elemenata. Bošnjaci, Srbi, Hrvati, ostali i građani, pri čemu svi pet elemenata moraju imati ista prava. Razlika između ta dva izraza u praksi je ogromna. Konstitutivni narodi proizvode pogubnu etničku podjelu. Konstituentni obizbjeđuju građansko društvo konstitutivni grade društvo tri etnoreligijska nacionalizma, tri plemena, tri zasebne vlasti i tri teritorije, društvo nejednakosti i dominacije jedne etničke grupe na drugima. Uprkos davnoj odluci Ustavnog suda Bosne i Hercegovine iz 2000. godine o ravnopravnosti građana na cijeloj teritoriji države. Zavaljujući pravilu, izmišljenom pravilu konstitutivnosti, Srbija i Hrvatska uređuju odnose u dijelovima Bosne i Hercegovine kao da su dio njihovih država. Najzad, to je sistem koji, utiče, koji utire put federalizaciji Bosne i Hercegovine, što bi bio i definitivni kraj naše države. Njemački ekspert Bodo Weber rekao jednom da konstitutivni narodi nisu nikakav politički koncept, već oruđe za politiku straha i podjele Bosne to je kako on kaže, obizbjedilo vladavinu konstitutivni partija koji se predstavljaju kao vlasnici naroda i navodno se dogovaraju, a ni o čemu bitnom ne mogu i ne žele da se dogovore, osim o svojim foteljama, što je njima jedino važno. Sve je počelo kada je na osnivačkom kongresu SDA Alija Izebljagović rekao da slijedi novi dogovor naroda, mada ni starog nikakvog dogovora nije bilo. Bosanski ustav je bio građanski, kao što svi znamo. A, kako je Izetbegović rekao, narode mogu predstavljati samo istinski, to jest legitimni predstavnici. I time je otvorio vrata bosanskog pakla ili džahenema, kako hoćete. Svi mi znamo da dalje održavanje sistema konstitutivnih naroda vodi u sigurnu propast. A u pitanju je, kao što smo rekli, namjerna greška u prevodu koju godinama potvrđuju političke elite, novinari i intelektualci na sve tri strane. Pa je taj termin našao mjesta čak i u službenim spisima Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. A zašto političari, bar oni koji se zaklinju u Bosnu, nisu zahtijevali da se sačini zvanični prevod Dejtonskog sporazuma, čime bi sve nedoumice bile otklonjene? Vjerujem da je svima odgovor jasan. Zato što su svi ti koje pominjemo, na sve tri strane, na etničkoj podeli zasnovali svoju vladavinu, na tome su ustanovili političku praksu koja im obezbeđuje moć o kakvoj ne bi mogli ni sanjati u nekoj uređenoj države. Zato se oni ne obaziru na istinu i činjenice. Ne tiče i se mišljenje najvažnijih evropskih institucija. Ne interesuje ih propadanje države. Kad ste čuli nekoga od njih da govori o ovim stvarima? Recimo, o tome da se tačnim prevodom dejtovskog sporazuma preko noći ukloni konstitutivnost, a uvede ravnopravnost građana na svakom dijelu teritorije države prema davnoj odluci Ustavnog suda. Šta su radili bošnjački političari tolike godine kad ni tako jednostavnu stvar nisu mogli učiniti? I zamislite kako bi reagovali političari u Srbiji i Hrvatskoj kad bi im neko predložio da i, i oni u svojim državama uvedu princip konstitutivnosti na kojem toliko insistiraju u Bosni. Pomenuli smo i patent Alije Izetbegovića i pominjemo ga već više puta o dogovaranju naroda i istinskim predstavnicima tih naroda. Ko su ti istinski predstavnici? To su takozvani legitimni predstavnici Dragana Čovovića. Svakome je danas jasno da se nikakvi narodi ne mogu dogovarati, već to mogu učiniti samo zvanične institucije. Kako bi se to narodi, recimo narodi, to je etničke grupe, to je pravi izraz, dogovarale u Americi, u Švajcarskoj, u Rusiji, u bilo kojoj zemlji na svijetu. Političko predstavljanje etničke grupa je besmislica u današnjoj političkoj praksi u svijetu. I ne biraju svoje predstavnike narodi, već teritorijalne jedinice ili organizacije. A značenje termina legitimni ili legitimno izabrani predstavnik je svuda isto. To je onaj koji je izabran glasovima građana u nekoj izbornoj jedinici, ma ko on bio. Tri člana predsjedništa Bosne i Hercegovine biraju se po građanskom modelu. Njih ne biraju nikakvi narodi, već građani. I oni predstavljaju sve građane. Željka Cvijanović nije srpski član predsjedništva. Nju ubiraju svi građane entiteta, a ona kao član državnog predsjedništva predstavlja sve građane u državi, kao i druga dojca. Njihova različita etnička pripadnost samo je odraz poštovanja etničke strukture. Ne postoji normalan način da se ispune besmisleni zatevi da svaki narod bira svoje predstavnike. Možete li zamisliti kako bi to izgledalo eto, u Americi. A sljedeći put, u sljedećem videu, u prvoj sedmici nove godine, govorit ćemo i o drugim namjernim jezičkim greškama koje razaraju Bosnu.